15. novembra vi odlučujete o sudbini gradova i općina Tuzlanskog kantona. Zrak u Tuzli je zagađen. Tako će ove zime 146 objekata manje učestvovati u zagađenju zraka. I za njega su neprespavane noći. Pretrpio je milionsku štetu. Godinama žive u neuslovnim prostorima. Znači svaki dan jedete u 12, to je to, jel? Pa ja. Pa ja, šta ćeš? Će bolje. Nedostatak zvučne signalizacije na raskrsnicama najveća muka. Poslije izbora oni će odlučivati u vaše ime. A teža vremena, kako kaže, ne pamti. Zapošljava osobe sa invaliditetom. Ipak, gužve su neizbježne. Naredna 3 mjeseca. 13 godina bez redukcije vode. Prati želju za osvajanjem medalja. Rezultate lokalnih izbora pratite u nedjelju u programu Radio Televizije Slon.